finale kupujemo. Time bi zapravo ponovili uspjeh generacije sarajevskih plavih iz 72. godine. Teško je i zaista nezahvalno prognozirati. Ipak, ako je suditi po igri u prvoj utakmici u Krajovi, bez obzira na rezultat, naročito u drugom poluvremenu, zatim gledajući i prisjećajući se igre u posljednjem kolu fudbalskog šampionata Jugoslavije, kada je prije tri dana ovdje na ovom istom terenu Partizan savladan sa 4-0. Na drugoj strani Univerzitatea je, da ponovimo, tim sa mnogo većim internacionalnim iskustvom. U sezoni 82-83. plasirala se u polufinale Kupa UEFA. Trostruki je prvak Rumunije i četiri puta pobjednik Kupa Rumunije. To je i ekipa reprezentativaca. Zapravo, fudbaleri Univerzitate su okosnica selekcije Rumunije. Na ovoj utakmici nastupit će ih čak 9. Evo tu je i nekadašnji reprezentativac i fudbaler željezničara koji sada živi u Francuskoj, Josip Katalinski. Među mnogobrojnim gledaocima ima i preko 20 tog. Ubacio Čilić. Skočio je ovo Škoro, odnosno Mihajlović, nije zahvatio loptu, ali udario je prema golu Škoro. Vidite, izuzetno povoljna prilika, ali je ugao zatvorio goma loptu i evo izbacio loptu. Ali napadi željezničara se nastavljaju. Mihajlović, Baždarević, ponovo Mihajlović, Čilić, Mihajlović, Šabanađović, Valjić, pa Čilić, pogrešio je Ungurean. Kamataru. Još uvijek Kamataru, usamljen je, pokušao nešto sam da uradi. Tamo na Adanić. Škoro. Šabanađović. Škoro. Mihajlović. Mihajlović. I 1-0. Ronald Bridges. Ronald Bridges je pokazao na bijelu tačku. Valjić. A sada, evo pogledajte, Valjić je šutirao preko gola. Pravi šok na stadionu Grbavice. Šabanađović. Dobro bi bilo kad se ovaj promašaj sa 11 metara ne bi odrazio na fudbalere željezničara. Evo oni nastavljaju sa napadima. Samardžija, ali tu je 5 fudbalera oko njega. Bahtić šutirao i 1-0 Škoro, 32. minut. Još jedno. Pa moralo je do ovoga doći. Uplašio sam se da će možda itekako uticati na njih onaj promašaj sa 11 metara Valjića u 29. minutu. Ali evo sada Škoro je, pogledajte, 5 fudbalera Univerzitate je oko. Samo sa Vače je bilo. Bahtić je šutirao. Loptu je Lung otvio. Pogodi praznu mrežu. 2-0, 45. minut prvog poluvremena. Prednost Univerzitate je anulirana. Sada je, ako tako mogu da kažem, pogledajte, Nikić je ubacio loptu i propustio je da je zustavi lud. To je još jedna greška, bio je kratka, tako mogu da kažem, 0-0. Drugo poluvrijeme, revanš utakmice, treće kola Kupa UEFA između željezničara i rumunjskog polimaša Univerzitate iz Krajeve. Rezultat poslije prvih 45 minuta 2-0 i sada stativa Bahtića. Stativa Bahtića, a željezničar vodi sa 2-0 golovima Škore u 30.
toliko istrepe u nastavku i 3-0! 3-0 Mihajlović! 3-0 Mihajlović! Pogledajmo još jednom! To je bio peti udarac sa ugla. Ubačena lopta na prvu stativu, čini mi se. I mladi Mihajlović je bio najspretniji. Pogledajte. U najbliži ugao Goman Lung se samo uspio krenuti. 3-0. Sa ovim rezultatom Željezničar je u četvrtfinalu Kup UEFA. Više od 20.000 gledalaca. Zahvaljuju ovim burnim aplauzom, navijanjem 11-torici, 12-torici fudbalera Željezničara na zaista velikoj borbi i pravoj igri. I crveni karton za Mircea Irimescua. Crveni karton za Mircea Irimescua. Mihajlović, strelac trećeg gola. Gola koji može da odvede Željezničar u četvrtfinale Kupa UEFA. Baždarević! Prevario je jednog igrača, Baždarević! I sada je Štefanescu izbacio loptu, Negrila je to bio, iz mreže, pa šta je sada hteo Baždarević? Nikić, ispred njega Negrila, prevario je Nikić Negrilu, kuda ide sada? I 4-0! 4-0! Nikić! Iznenadio je sviju na stadionu, a najviše čini mi se golmana Lunga. Sada je sve završeno, mogu slobodno reći. Sedam minuta prije kraja utakmice, evo Nikola Nikić postiže gol. Opružio se 2 metra visoki Lung, ali nije mogao da zaustavi ovaj nepredvidivi udarac, moram priznati, jer Nikić nam često zna reći kad ga pitamo kako je taj gol postignut, kaže pa ja i ne znam, nekako mi je došla na nogu. Dakle, 7 minuta, sada 6 minuta prije kraja, revanš utakmice, treće kola Kupa UEFA, Željezničar protiv Univerzitate vodi sa 4-0, i time se već nalazi, dozvoljavam sebi, mada je prognoze uvijek nezahvalno davati, ostalo je kao 6 minuta do kraja utakmice, nalazi se u 71. godine. I evo ovog trenutka izvanredni sudija Ronald Bridges iz Velsa odsvirao je kraj utakmice, kraj od revanš utakmice trećeg kola Kupa UEFA između Željezničara i rumunskog prvoligaša Univerzitate iz Krajove, koju je Željezničar dobio sa 4-0 zasluženo, potpuno nadigravši daleko iskusnijeg, renomiranijeg protivnika, i tako se plasirao u četvrtfinale Kupa UEFA. Da podsjetim, strelci su bili u 32. minutu Škoro, u 45. 2-0 Samardžija, u drugom poluvremenu 17. minutu 3-0 Mihajlović i u 38. minutu 4-0 Nikić. Izvanredan uspjeh ove generacije sarajevskih plavih.